Što se tiče kadrovskog plana, mi smo ove godine po prvi put uspeli da izjednačimo normative sa kadrovskim planom. To znači da je u skladu sa normativima koji je izradio Institut za javno zdravlje, Batut, Ministarstvo zdravlja dalo saglasnost i za sve struke, da tako kažem, odnosno radne ekipe koje treba da postoje u bolnici, mi smo u normativu, izuzev za lekare, gde smo čak iznad normativa, da imamo 4 lekara iznad normativa. Šta to znači? Mi treba da imamo 125 lekara po normativu, a po kadrovskom planu imamo 129. Trenutni broj izvršioca opšte bolnice Pirot sa ovim povećanjem 21 izvršioca do normativa i preko normativa za lekare 679. Samim tim smo ispunili i normativ i probili normativ, kadrovski plan je dovoljan i imamo dovoljan broj izvršioca za sve izazove. Na specijalizaciji trenutno imamo 21 izvršioca i jednog lekara na sub i dva lekara na subspecijalizaciji. Očekujemo saglasnost Ministarstva zdravlja za još 4 specijalizacije da u oktobarskom upisnom roku krenu. Ove godine su krenulo još 2 nova lekara, tako da ćemo sa ovim upisom imati 20 do kraja godine 25 lekara na specijalizaciji.